Za tri konkursa na kojima se podržava sport, pokrajinska vlada je izdvojila više od 103 miliona dinara. Reč je o konkursu za finansiranje posebnog programa kojim se doprinosi razvoju sporta, konkursu za finansiranje posebnog programa organizacije i učešće na međunarodnim manifestacijama od značaja i konkursu za finansiranje posebnog programa afirmacije školskog i univerzitetskog sporta u Vojvodini. Mi smo prošle nedelje imali veoma teške događaje u našoj zemlji, ali život mora da se nastavi, a posebno moraju da se nastavljaju i napređuju oni procesi i one društvene oblasti koje poput sporta stvaraju zdraviju i humaniju sredinu. I zato sam zaista srećan što ćemo ove godine izdvojiti rekordna finansijska sredstva. Sredstva je dobila i više sportskih klubova. Vojvodina je poznata po tome što je minulih godina i decenija uspela da stvori neke od najpoznatijih sportskih klubova, udruženja, sportista koji su proslavili čitavu našu zemlju i ponosimo se time i verujem da ćemo ovim ulaganjem stvoriti uslove za neke buduće šampione koji će naslediti one koji su danas poznati ne samo na domaćoj, već i na međunarodnoj sportskoj sceni. Podržano je 39 projekata sa 8 miliona dinara putem konkursa za finansiranje posebnog programa afirmacije školskog i univerzitetskog sporta u Vojvodini. Ta sredstva dobijaju vaspitno-obrazovne ustanove, predškolske ustanove, osnovne i srednje škole i visokoškolske ustanove na teritoriji Vojvodine.